Šta se to dogodilo? Dete se rodilo. U Betlehemskoj štali. Zar to niste znali? Video sam tamo kako sluda vlada. I hladnoću veliku kako ljude kosi. I nikog nije bilo tada da svetlo održi. Da vatru nosi. Pomislih, nema im spasa. Ovo je kraj za ljudski rod. Usred grehovnih talasa potonuo je naš veliki brod. A onda, iznenada, u mrkloj tami rodi se svetlo na nekoj slami. Iz Betlehema grada pojavi se brod najveći do tada. Izgledalo je kao da prkosi i hladnoći, i grehu, i tami. Jer ovaj brod svetlo drži, vatru nosi i ljudska srca zove i mami. Sa broda se silan zaori glas. Priđite ljudi, nudim vam spas. Od tog dana do današnjeg dana ljudi mu prilaze sa raznih strana. I kogod na ovom brodu plovi, ljude od mraka zove i lovi. I danas po svetu plovi taj čudesni veliki brod i nudi spasenje za ljudski rod.